Svjetski forum medicine Medica je najveći svjetski događaj na temu medicine koji se održava u Düsseldorfu jednom godišnje u jesen. Ove godine sajam Medica održavao se od 20. do 23. novembra. Mi smo imali tu priliku da prisustvujemo i zapravo budemo u Düsseldorfu upravo u to vrijeme. Zašto je Medica toliko popularna, veoma je lako shvatiti ukoliko znate koje oblasti ona pokriva. S obzirom na to da je u pitanju i sajam i kongres na temu medicine, ovdje se može naći sve na temu medicine na jednom mjestu. Tu je i elektromedicina, medicinska tehnologija, laboratorijska oprema, dijagnostika, fizioterapija, ortopedska tehnika, pribor i potrošni materijal za praksu i bolnice, a pokriven je i IT sektor sa komunikacionom tehnologijom, medicinskim uslugama i istraživačkom djelatnošću. A drugi sajam medicine u organizaciji magazina Medical, a pod pokroviteljstvom Ministarstva zdravlja Crne Gore, održat će se od 2. do 6. decembra u Podgorici. Sa nama je profesorka doktorka Slavica Vujisić iz Kliničkog centra Crne Gore, inače članica naučnog odbora sajma medicine. Dobro jutro vam želimo. Dobro jutro. Dobro jutro. Ste dobro? Ja moram da vas pitam, je li sve spremno za sajam? Kada smo pogledali agendu i vidjeli koliko učesnika, prosto ćemo se osjećati kao da smo na sajmu Medica u Düsseldorfu. Mi smo već u tom smislu imali iskustvo u organizaciji većih skupova, a imali smo iskustvo i u organizaciji sajma. Tako da je prošli sajam prošao onako kako smo zaista željeli, a ove godine je sve spremno. To će biti u jednom lijepom prostoru u hotelu Nikić od 4. do 6. decembra. I ono što, kao i svaki sajam, znači razne ustanove, farmaceutske kuće nude svoje projekte, usluge, opremu, farmaceutske kuće, nove preparate. To će biti izloženo u okviru raznih prezentacija, raznog drugog vizualnog materijala. Tako će biti i onih koji će biti zainteresovani da dobiju informacije o svemu onome što se radi u medicini u Crnoj Gori, u farmaciji. I bez obzira na internet komunikacije, tu živu komunikaciju među ljudima ne možete prevazići nikakvom tehnologijom i tehnikom. Tako da je to neki osnovni cilj da ljudi znaju šta se gdje radi, šta ko može da ponudi i oni kojima te usluge trebaju, odnosno lijekovi ili sredstva za koja su zainteresovani, da li mogu da dobiju u Crnoj Gori, gdje, na koji način. Tako da je to nešto što je zaista susret svih struka koje su vezane za medicinu. Zove se sajam medicine, bit će tu i stomatologije, i farmakologije, i farmacije, i onih ljudi koji organizuju posao. Mm-hmm. Tako da je zaista onako jedan lijepi događaj. Mm-hmm. Koji će sve biti gosti zastupljeni na ovom sajmu? Odakle sve ljudi dolaze? Gosti dolaze iz regiona, a dominantno učesnici sajma su ljudi iz Crne Gore i to iz naših zdravstvenih ustanova, iz farmaceutskih kuća koje imaju svoja zastupništva u Crnoj Gori, tako da će prezentovati svoje proizvode. Ono što bih ja htjela da kažem da mi imamo u programu oko 80 predavanja prezentacija, da su prezentacije iz svih dijelova Crne Gore, da će se Klinički centar Crne Gore predstaviti sa svojim novim projektima, to je centralno zakazivanje, dr. Milan Mijević, inženjer Pavle Aligrudić. Drugi projekat je novi koncept porodilišta, gdje će govoriti također direktor Kliničkog centra dr. Milan Mijović i profesorka Snežana Crnogorac, i to je nešto o čemu se zaista radujemo. I govorit ćemo o naučno-istraživačkom radu i publikovanju u medicini, ja i dr. Svrko, koji smo u Centru za nauku Kliničkog centra Crne Gore. Druga predavanja ljekara iz Kliničkog centra će biti uglavnom vezana ili samo za kliniku ili kliniku povezanu sa novim preparatima koje farmaceutske kuće nude. Da li će sajam biti dostupan i građanima? Apsolutno, mi pozivamo, da, tako je, mi pozivamo. Biće moguće dobiti informacije, znači farmaceutske kuće, klinički centar prije svega, agencije za lijekove, fond zdravstva, domovi zdravlja, svi će imati svoje prostore, štandove na kojima će moći prezentovati materijal onome šta rade, u živo riječi dobiti informacije svakako želi da porazgovara sa
učesnicima sajma, s jedne strane izlagačima, da kažem, a s druge strane, oni koji su zainteresovani, recimo, moći će tih dana da zakažu svoje preglede u kliničkom centru sistemom centralnog zakazivanja. I samo kratko, koju poruku ovaj događaj treba da pošalje? Da treba da se susrećemo, da sve što je novo od jedne do druge godine saopštimo i da u tom direktnom kontaktu, komunikaciji uživo imamo informacije da ono što se radi zaista se i konzumira. Hoću da kažem da postoji mnogo toga za što se ne zna i zapravo je to promocija svega onog što Crna Gora može u ovom trenutku. Hvala vam puno, pričat ćemo o sajmu tokom naredne nedjelje, naravno možda već i sutra i vidimo se tamo. Hvala. Hvala još jednom, vrijeme za vijesti, pozdravljamo urednik.